Večera sa vama Mitja Tahrvić. U vrijeme prisjećanja na otpor agresoru bilježimo novi napade na Bošnjake, ovog puta u Stocu. Javnost šokirala brutalnost napada. Detalji nakon vijesti dana. Dobro večer u Dnevniku. Manifestacijom Dani otpora 32. godina na Kulagradu Zvorničani se prisjetili odbrane svog grada. Zašto su zločini nad Bošnjacima Zvornika i dalje bez adekvatne kazne? Mi danas svjedočimo jednom svojevrsnom pokušaju izmjene karaktera rata, historijskom jednom revizionizmu. Skupština Tuzlanskog kantona prihvatila inicijativu da se događaji vezani za genocid u Srebrenici pretvore u cjelogodišnji kalendar obilježavanja. Sa ovom inicijativom to je jedan cjelogodišnji set aktivnosti i na tome ćemo insistirati. MUP Hercegovačko-neretvanskog kantona objavio detalje napada u Stocu. Auto izgurali s ceste, mladiće tukli palicama. Promocijom 47 učenica i učenika Roma iz osnovnih i srednjih škola Tuzlanskog kantona koji su ostvarili odličan uspjeh, Ministarstvo obrazovanja i nauke obilježilo Svjetski dan Roma. To su jednokratne stipendije. Mi također dajemo i drugu vrstu stipendija koje dodjeljujemo ne samo romskoj, već i drugim nacionalnim manjinama. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. Prošle su 32 godine od pokušaja odbrane Kula grada kod Zvornika. Bio je to uvod u organizovano pružanje otpora agresoru na našu zemlju. U okviru obilježavanja počast je odata na šehidskom mezarju Gornjoj Kalesi, a zatim i na Kazambašči. Upriličen je i okrugli stol na temu zločin nad Bošnjacima Zvornika bez adekvatne kazne. Održani čas historije na Zvorničkoj tvrđavi. Među povratnicima i danas naša reporterska ekipa. Manifestacija Dani otpora upriličena je u znak sjećanja na prvi oružani otpor pružen agresoru na Bosnu i Hercegovinu sa Kula grada u Zvorniku 8. aprila 1992. godine. Ovaj datum, osim po otporu Bošnjaci Zvornika, pamte i po početku progona, ubistava i agresije. Opkoljeni tenkovima, haubicama i topovima koji su djelovali sa obje strane Drine prema Zvorniku, ovaj grad je u samo nekoliko dana potpuno etnički oščićen. U krvavom napadu na Bošnjake i na njihove vjerske i druge vrijednosti na području općine Zvornik ubijeno je preko 2000 civila, čije kosti se još uvijek pronalaze u masovnim grobnicama u Podrinju. Mi smo danas ovdje da se sjetimo svih onih koji su dali svoje živote, prije svega dali svoje živote, ono najvrijednije što ima za odbranu ove države Bosne i Hercegovine. Za nas 8. april nije samo da je simbol stradanja, to je za nas simbol borbe i opstanka na ovim prostorima. Znači, mi nismo nikad klekli duhom od 8. tadašnjeg aprila, mi i dan danas i spremni smo narednih 100 godina da se borimo i da ostanemo na ovim prostorima. Ahmet Grahić, predsjednik Udruženja zarobljenih i nestalih osoba sa područja općine Zvornik, kaže da je do sada pronađeno nešto više od 1000 osoba ubijenih 1992. godine i da se 32 godine posle traga za više stotina ubijenih. Tražimo još negdje oko 420 osoba. Najveća grupa koja je uvedena 1.6. to je bila cifra 675 osoba i još iz te grupe koja je prošla kroz Karakalj, kroz Pilicu, kroz Gernu klaoncu gdje su istrijeli i još iz te grupe tražimo 244 osobe. Znači, još nismo, faktički to je jedna trećina odvedenih ljudi. Na okruglom stolu koji je organiziran povodom obilježavanja 32. godišnjice oružanog otpora na grad Zvornik, govorio je profesor Muamer Džananović sa Instituta za istraživanje ratnih zločina Univerziteta u Sarajevu. On je ovom prilikom posebno ukazao na sam proces istraživanja ratnih zločina i karakteriziranja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini sa akcentom na područje općine Zvornik. Mi danas svjedočimo jednom svojevrsnom pokušaju izmjene karaktera rata, historijskom jednom revizionizmu. Nažalost, tomu prilog doprinosi i tužilaštvo Bosne i Hercegovine koje na neki način se fokusira u posljednje vrijeme posebno na
tako da kažem, pripadnike armije Republike Bosne i Hercegovine, brojni masovni zločini, bez obzira na ozbiljnu vremensku distancu, nisu bili predmetni ozbiljnih istraga, kada govorimo o zločinima nad Bošnjacima. S druge strane, svakako uloga Srbije, kao i u agresiji, tako isto i ovim pokušajima izmjene karaktera rata i procesuiranju, odnosno ne procesuiranju ratnih zločina je tu itekako važno. U okviru obilježavanja 32. godišnjice otpora na Kula gradu brojne delegacije položile su cvijeće i proučile fatihu na Šehidskom mezarju u Gornjoj Kalesi, mjestu Kazambašća gdje je masovna grobnica iz koje su ekshumirani posmrtni ostaci više od 140 bošnjačkih žrtava te spomen obilježio na Kula gradu. Za Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona Medina Halilović i Amer Begić, Kula grad. April u Bosni i Hercegovini u znaku je obilježavanja godišnjica stradanja Bošnjaka u Bijeljini, Zvorniku, Bratuncu, Vlasenici, Brčkom. Obaveze je zbog budućih generacija da se sjećamo teških zločina i genocida. S tim ciljem je Skupština Tuzlanskog kantona prihvatila inicijativu Kluba zastupnika Stranke demokratske akcije kojom je predložen cjelogodišnji kalendar događaja posvećen obilježavanju genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a u Srebrenici. Skupština Tuzlanskog kantona je nedavno prihvatila inicijativu Kluba stranke demokratske akcije da se događaj vezani za genocid u Srebrenici pretvore u cjelogodišnji kalendar obilježavanja kako se nikad ne bi zaboravilo i nikome ponovilo. Tu se odnosi na sve one aktivnosti u Ministarstvu obrazovanja, u boračkoj populaciji, Ministarstvu kulture i tako dalje. Dakle, sad ono što imamo proteklih godina, to je bilo fragmentirano sjećanje i obilježavanje, dakle, memorizacija genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, a sa ovom inicijativom to je jedan, dakle, cjelogodišnji set aktivnosti i na tome ćemo insistirati. Značajno nam je da i izvršna, a i zakonodavna vlast Tuzlanskog kantona kontinuirano brine za sjećanje na zločin genocida nad Bošnjacima zaštićene zone Srebrenica, pogotovo u vremenu u kojem živimo, gdje imamo konstantno negiranje zločina genocida nad Bošnjacima, a uz to i sistemsko organizovano veličanje ratnih zločinaca, presuđenih ratnih zločinaca. Stoga, kako bi se suprotstavili tim i takvim namjerama, odnosno narativima, jedino pravo i sistemsko rješenje jeste da se kontinuirano govori o činjenicama. Te činjenice su dokazane pred Haškim tribunalom, dok je naša obaveza da kontinuirano i sistemski podsjećamo i gajimo kulturu sjećanja, dodaje Čaušević. Pogotovo želim istaći da smo mi i u prošlosti bili posvećeni sistemskom rješavanju ovog pitanja od uvođenja u udžbenike izučavanja perioda agresije od 1992. do 1995. A zatim, evo, sa ponosom mogu istaći da na Univerzitetu u Tuzli egzistiraju dva predmeta, akademska predmeta, to je prije svega sociologija genocida i historija genocida. I evo, ujedno to može biti i poziv svima ostalim da se, između ostalog, povedu našim primjerom. Prema riječima inicijatora ideje, prve aktivnosti su već na pomolu, a odnose se na organizaciju međunarodne konferencije povodom godišnjice genocida u Srebrenici 11. jula ove godine, zašto su zaduženi Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona i Univerzitet u Tuzli. I dok se u jednom dijelu naše zemlje povratnici sjećaju početka agresije, u drugom se događaju novi napadi na povratnike. Na putu Mostar-Stolac u mjestu Mastane sinoć su napadnuta i brutalno pretučena četverica mladića i stoca, od kojih najmlađi ima 16 godina. U trenutku napada vraćali su se sa utakmice kada su ih prema nezvaničnim informacijama presreli maskirani pripadnici navijačke grupe nogometnog kluba Zrinski. Ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini i Ured Evropske unije najoštrije osuđuju čin nasilja i zastrašivanja nad četvoricom Bošnjaka. Oglasio se i federalni ministar za raseljene osobe i izbjeglice Nerin Dizdar, istakavši da se, nažalost, radi o još jednom u nizu napada na povratnike. Dodaje i da je javnost šokirala brutalnost napada. Prepriječenim je put, radi se o više automobila koji su i napali, samim tim većem broju počinilaca.
pretukli su te momke, išli do te granice, čak da su prema informacijama koje imam gasili baklje na koži jednog od momaka koji je maloljetnik. Ovdje očekujemo hitnu reakciju nadležnih, lično sam obavijestio sve ključne vodeće predstavnike međunarodne zajednice, razgovarao sam sa direktorom federalne uprave policije, kontaktu sam sa lokalnim vlastima, očekujem da oni hitno budu privedeni pravdi i da budu najstrože kažnjeni. Pozivam medije da ove procese svi zajedno, dakle svi organi i vladin i nevladin sektor i mediji pratimo do kraja i da se zaista osigura pravda u punom značenju te riječi. Pripreme za otvaranje novog proizvodnog pogona kompanije Almara Sobanovićima bile su povod za današnji sastanak premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića i ministra privrede Edina Durakovića sa načelnikom općine Banović i Begom Gutićem i predstavnicima ove domaće tekstilne kompanije. Kako je već ranije najavljeno, plan kompanije je da u ovoj godini investiraju opremanje novog pogona u jednoj od industrijskih hala u Banovićima, a u kojem će posao dobiti oko 100 osoba. Premijer Halilagić i ministar Duraković izrazili su spremnost vlade kantona da podrži ovaj projekt. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona u suorganizaciji sa misijom OSCE-a, regionalni ured u Tuzli te partnerskim udruženjem Euro-Rom iz Tuzle organizovalo je svečanost povodom 8. aprila Svjetskog dana Roma. 47 učenika Roma iz osnovnih i srednjih škola koji su u prošloj godini ostvarili odličan uspjeh dobilo je jednokratne stipendije od po 100 maraka. Svjetski dan Roma 8. april obilježava se u spomen na održavanje prvog svjetskog kongresa Roma 1971. u Londonu. Na tom kongresu sastali su se predstavnici Roma iz 14 država svijeta, te su usvojene odluke o prihvatanju romske zastave i službene himne. Prvi kongres rezultirao i proglašenjem službenog romskog jezika Romani Chiba i službenim prihvaćanjem naziva Rom, što na romskom jeziku znači čovjek. Manifestacija u Tuzli na kojoj su promovisani najbolji učenici Romi iz prethodne školske godine u Tuzlanskom kantonu poslužila je za podsjećanje na nedovoljno dobar status Roma, na čijem poboljšanju kontinuirano rade i vlada Tuzlanskog kantona, ali u saradnji s nevladinim sektorom. Mi smo donijeli nastavni plan i program, sada slijedi anketiranje i učenika da vidimo koliki je broj zainteresiranih, a nakon anketiranja slijedi implementacija istog. Mi smo opredjeljeni da imamo romski jezik u našem sistemu, te smo spremni dati i saglasnost za izvođenje. Ako ne bude dovoljan broj kakav je predviđen standardima, mi smo spremni da damo saglasnost za manji broj čisto kako bismo počeli s implementacijom i kako bi učenici počeli da izučavaju romski jezik u školama. Svih ovih godina smo zapravo pokušavali biti od koristi i davali svakojaku podršku kako Ministarstvu obrazovanja Tuzlanskog kantona, Pedagoškog instituta TK, romskim organizacijama pri stvaranju i organizaciji nastavnog plana i programa romskog jezika i kulture. Nama je posebno drago što ćemo ove godine prvi put vidjeti u Bosni i Hercegovini, odnosno ovo je više kao pilot projekat, da se taj predmet, taj nastavni predmet uključuje u nastavni program i to je prvi takav u Bosni i Hercegovini. Saradnik za romska pitanja u resornom kantonalnom ministarstvu podsjetio je da se značajan datum za sve Rome obilježava već 19 godina na ovom području, a uvijek s lijepim povodom. 47 učenika je prethodne školske godine završilo sa odličnim uspjehom i šaljem apel svim institucijama u drugim kantonima da uzmu primjer Tuzlanskog kantona, da obilježavaju centralnu kantonalnu manifestaciju u svim kantonima. Osmogodišnja Dalila i 18-godišnji Armi nisu krili svoju zahvalnost. Ja sam sretna što sam dobila stipendiju. Imam jednu veliku želju, ali to vole da mi se ostvari, da postanem doktorica. Stipendija će mi naravno značiti, tako da eto, htio bih da se zahvalim svima koji su to omogućili. Tuzlanski kanton napreduje u odnosu na druge kantone kad je u pitanju obrazovanje romske djece, kao i integracija romske zajednice u društvo. Međutim, u drugim kantonima to nije baš tako. Samo obrazovanjem i zapošljavanjem Roma kao najveće manjine u Bosni i Hercegovini bit će poboljšano ostvarivanje njihovih ljudskih prava, rečeno je ovom prilikom.
A iz Srednje medicinske škole u Tuzli potekli su neki od najboljih ljekara i medicinskih sestara današnjice. Naglašeno je to povodom 70 godina rada i postojanja ove obrazovne ustanove. Bila je ovo prilika i za promociju smjerova škole, a u novoj školskoj godini najavljeno je uvođenje još jednog, smjer zubni tehničar. Tokom svojih 70 godina postojanja javna ustanova Srednja medicinska škola Tuzla iškolovala je hiljade medicinara raznih smjerova koji su danas okosnica naših zdravstvenih ustanova. Interesovanje za ovo zanimanje još uvijek najenjava, kaže Abid Begović, direktor škole. Jedan veliki broj učenika sigurno i vidi svoje zaposlenje ovdje na našem kantonu. Skoro je sprovedena jedna akcija gdje je uposleno oko 200 učenika medicinskih sestara na UKC-u. Imajući u vidu tradiciju koju Srednja medicinska škola ima na području našeg kantona, kao takva zauzima važno mjesto u obrazovnom sistemu, ističe Ahmed Omerović, ministar obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Posebno me raduje evo ove godine što je završen elaborat i što smo dali svoju pozitivnu odluku na uvođenje novog zanimanja koje je deficitarno i koje traži tržište rada, a to je zubni tehničar. U povodu jubileja 70 godina postojanja učenici i profesori su se potrudili da bogatim nizom aktivnosti obilježe dan škole. Svaki smjer kojeg mi obrazujemo u našoj školi zapravo na neki način obilježava ovaj dan škole. Od prezentacijske i humanitarnih aktivnosti učenici zajedno sa svojim profesorima dali su pečat ovom jubileju. Jedna od aktivnosti je i fotoizložba Vremeplov 70 godina funkcionisanja Srednje medicinske škole u Tuzli. Detalje obilježavanja 30. godišnjice osnivanja organizacije porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla prezentirani su danas. Na preskonferenciji bilo je riječi o ulozi i značaju ove organizacije, načinu njenog rada i funkcionisanja, te statusu članova organizacije porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla. Organizacija porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla formirana je prije tri decenije, 12. jula 1994. godine, kao jedna od prvih formiranih prije završetka rata. Tada je već bilo previše poginulih boraca, s tim i porodica koje su ostale bez zaštite. Najveća briga bila je da brinemo o porodicama koje su ostale iza poginulih, iza šehida i poginulih boraca. Porodice koje su u tom trenutku sa bolom u duši, sa nečim što se ne može mjeriti ničim, tražile izlaz i da budu mirnije u životu i da podižu djecu i da ljudi koji su imali samo po jednog sina nađu svoj mir u toj golemoj tuzi. Sve tri decenije radilo se uglavnom na jednom cilju. Riješiti statusno pitanje porodica. Za 30 godina se borimo za to. 30 godina nismo još u sistemskom rješenju da je status takav da ljudi mogu mirne glave živjeti, raditi i da kaže da umrem, da nisam ni gladan, ni žedan i da imam krov nad glavom. 30 godina organizacije biće obilježeno na dostojanstven način. 26. aprila je centralno obilježavanje i to u 10 sati polaganje cvijeća na Slanoj banji. Na spomenik odmrlenog oslobodilačkog rata 92-95. Zatim, poslije toga, silazimo u salu pozorišta gdje će biti svečana akademija i nakon toga je ono druženje sa učesnicima i sa svima onima. Imaćemo goste sa nivoa kantona, federalnog nivoa. Na svečanosti obilježavanja planirana i dodjela zlatnih plaketa članovima koji su najviše doprinijeli ostvarivanju ciljeva organizacije Porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla. Monodrama sa dva lica pod nazivom Tri riječi premijerno će biti odigrana na kamernoj sceni Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli 20. aprila. Najavljeno na danas održanoj preskonferenciji. Bosanski kulturni centar već od prošle godine je formirao jednu vrstu platforme, umjetničke platforme koja je otvorena za sve kreativne vrste industrija
što se tiče umjetnosti i kulture, tako da je Bosanski kulturni centar već godinu dana jedna vrsta umjetničkog laboratorija u kome se stvaraju novi projekti, nove predstave, pa tako i projekat Tri riječi. Iz ljubavi sve kreće, mislim da je to najbitnija riječ u našim životima i mislim da upravo ono što smo i govorili sve vrijeme, je da će se svi, nadam se svi, prepoznati u ovom spoju ove dvije pripovjetke u tim pjesmama koje smo mi odabrali. To su šansone, to su autori koji su već pomalo nekim novim generacijama. Mislim da će publika ne samo da će uživati, ne samo da će se smijati, ne samo da će se oplementi na samoj predstavi. Ja mislim da će predstava u svima nama dati nam neku novu mogućnost. Prije par godina ja se ne bi usudio raditi ovaj projekat. Mislim da smo nekako tu i godina isti i da smo sazreli da napravimo, iznjedrimo nešto novo. U nastavku preporučujemo drugi dio emisije Čekajući kandilje. Hvala za pažnju i povjerenje. Dnevnik je završen.